Na početku 32. redovnog zasedanja Skupštine opštine Kanjiža mandat odbornika potvrđen je Jožefu Takaču iz Horkoša sa liste Saveza vojvođanskih Mađara umjesto Gizele Molnar, izabrane na prethodnom vanrednom zasedanju za člana opštinskog veća. Centru za pružanje usluga socijalne zaštite preneto je pravo korištenja nepokretnosti u ulici Petra Fišandura 44, pošto je u toku postupak licenciranja, za šta je neophodno da ustanova bude korisnik nepokretnosti u kojoj obavlja delatnost. Raspravu je podstaklo donošenje odluke o pokretanju postupka za otuđenje nepokretnosti u Horgošu, stanu od 18, pomoćne zgrade od 21 kvadratni metar i parcele na Kanjiškom putu broj 7. Protiv prodaje izjasnili su se odbornici Ukloka Jožef Franče i Slađana Ilić, smatrajući da je početna cena za prodaju podnošenjem ponuda od 252.540 dinara niska, iz iste odborničke grupe Laslo Candar je bio za, odgovorio je Atila Kasa, načelnik odjeljenja za opšte poslove i društvene delatnosti. Što se tiče ovog stambenog objekta, on je bio deo stanova s kojim je raspolagao Fond za solidarno stambeno stanovanje opštine Kanjiža, čiji pravni sledbenik je opština Kanjiža, i na taj način smo mi došli u posjed tog objekta. I on je unazad duži niz godina bio izdavan kao solidarni stan jednoj osobi koja tamo nema ni dan danas osnovne uslove za život, i mi smo mu obezbedili u takođe jednom stanu koji je bio isto u tom fondu za solidarno stambeno stanovanje premeštaj. Odbornici su usvojili akcioni plan za mlade opštine Kanjiža za period 2015-2020. godine. Taj dokument je u skladu sa strateškim dokumentima opštine i Republike Srbije i sa strateškim dokumentima Evropske unije, a sastoji se iz 4 poglavlja. Prvi segment sa kojom želimo da bavimo je obrazovanje mladih, i tu naročito želimo da utičemo na vanškolsko obrazovanje mladih naše opštine. Sljedeći cilj nam je da poboljšamo zapošljavanje mladih na teritoriji naše opštine. Tako želimo da utičemo i da radimo na programima zajedno sa preduzetnicima naše opštine, kako bi mladi stekli iskustvo kod njih, i želimo da podstičemo takozvane start-up programe što se tiče samozapošljavanja mladih. Izuzetno nam je važno, i to nam je treći veliki cilj koji želimo da ostvarimo, poboljšanje komunikaciju sa mladima. Zato smo već radi website www.jutka.rs, na koju očekujemo i mlade da se uključe u rad ovog websajta. Želimo da poboljšamo medijski sadržaj za mlade, tako što želimo da uključimo i njih u pripremi ovih sadržaja. I želimo da podstičemo komunikaciju između mladih i đačkih parlamenta i između lokalne vlasti. I kao četvrto poglavlje je aktivno provođenje slobodnog vremena. Tu želimo da poboljšamo kako kulturne sadržaje, tako i društvene i sportske programe za njih. Usvojen je izveštaj o radu regionalne deponije Subotica za prošlu i program poslovanja za ovu godinu, izmjena i dopuna programa poslovanja javnog preduzeća Komunalac za ovu godinu, a na usvajanju su bili izveštaj o radu ustanova za prošlu godinu čiji je osnivač lokalna samouprava. Posebnu pažnju odbornika opozicije privukao je izveštaj Doma zdravlja Kanjiža, koji je obrazložio i odgovarao na pitanja i primedbe direktor dr. Laslo Kermec, i pre svega u vezi dugovanja dobavljačima lekova koji iznosi preko 55 miliona dinara. Kermec je rekao da sve apoteke posluju sa gubitkom, da su privatne apoteke nelojalna konkurencija, a da zbog duga su redovne pretnje dobavljača finansijskom blokadom računa. Kermec je podsjetio da je višak prihoda iz poslovanja za prošlu godinu, koji je iznosio 3 miliona dinara, korišćen za pokrivanje dugova prema dobavljačima, a da se dug povlači već više od 20 godina, te da je postojao i pre 13 godina kada je preuzeo vođenje Doma zdravlja.
Prošla godina bila je veoma uspešna u realizaciji raznih programa u Regionalnom centru za profesionalni razvoj zaposlenih u obrazovanju u Kanjiži, koji je imao oko 170 programa koji su prvenstveno namenjeni prosvetnim radnicima, ali i ostalim korisnicima. Razni seminari, razni susreti, konferencije su se realizovali u našem centru. Radili smo oko 50 akreditovanih programa u samom centru u Kanjiži, a od tih 50 programa, akreditovanih programa, 26 smo realizovali van naših prostorija, znači širom Srbije. Naši autori, pretežno dvojezični autori, izvodili su programe na oba jezika. Na kraju 15. godine počeli smo razgovor sa Centrom za promociju nauke iz Beograda. Ta ustanova je ponudila centrima za stručno usavršavanje i regionalnim centrima jednu saradnju u vidu decentralizacije Beogradskog kluba za nauku, tako da je ponudila i našoj opštini mogućnost da se snabdeve i da se uredi jedna učionica u našim prostorijama, u našem objektu, koja bi se zvala naučni klub, koja treba da bude dostupna svim učenicima naše opštine i našeg regiona. Svu opremu, eksperimente će obezbediti ovaj Centar za promociju nauke iz Beograda uz podršku Ministarstva prosvete i tehnološkog razvoja, te se planira u buduće i osmišljavanje i izrada idejnog projekta jednog naučnog parka koji bi trebao da bude u blizini našeg centra u službi da doprinese uspešnijoj nastavi prirodnih i društvenih nauka. Odbornici su usvojili još izveštaje o radu opštinske uprave i opštinskog veća Kanjiže za 2015. godinu, kao i program zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta u opštini Kanjiža za 2016. godinu.